Zavičajno udruženje Tuzlaka je osnovano prije 4 godine i do sada su realizovali mnoge aktivnosti. Ideja je bila da se sačuvaju običaje i tradicije Srba iz Tuzlanskog kraja, kao i da se približe Tuzlaci koji su zbog ratnih zbivanja izbjegli na područje grada Bijeljina. Već 4. godinu za redom organizuju i druženje Tuzlaka u Bijeljini u subotu 16. februara. Ovo je 4. put za redom da organizujem ovo druženje Tuzlaka i ja moram reći da je organizacija svake godine sve bolja i bolja i da se traži karta više. I ove godine nas očekuje bogat kulturno-umjetnički program. Da ne bude da samo se zavičajno udruženje svodi na druženje Tuzlaka, na jelo i piće, mi smo i ove godine pokušali da budemo društveno korisni i ove godine ćemo organizovati jednu tombolu igricu i sav prihod od te tombole će ići za povratnike sa naše regije. U udruženju kažu da žele da pomognu Tuzlacima koji su ostali na svojim ognjištima, vratili se u Tuzlu i okolna naselja ili su u Bijeljini našli novi dom. Kroz aktivnosti udruženja pomogli smo pripremu i evo još malo izdavanje monografije o egzodusu tuzlanskih Srba. Pomogli smo obnovu crkvi i grobalja na području sadašnjeg tuzlanskog kantona. Isto tako kroz aktivnosti udruženja i u saradnju i sa lokalnim vlastima Tuzle i tako dalje, neki naše članovi pa i mi kao udruženje učestvovali smo i na obnovi pojedinih saobraćajnica. Jedna od najčešćih problema koji se susreću poratnici u tuzlanskom kraju je infrastruktura. Sami putevi su narušeni, porušeni, boklizišta i tako dalje. Također kuće poratnika također još uvijek nisu završene u pravoj mjeri. Onda jedan od problema je također socijalno pitanje, to jeste ti poratnici uglavnom nisu u radnom odnosu. Znači ljudi su prisiljeni da se nalaze čuvanjem stoke, poljoprivreda u tuzlanskom kraju dalje nije zaživjela kao što je na području Sembiri. Ljudi se nalaze onako kako mogućnosti nalažu. Osim podrške gradova Bijeljine i Tuzle radu udruženja, finansiraju se i od dobrotvornih priloga članova. Krajem prošle godine obnovljena je kuća jednoj porodici u Kovačici, pomogli su obnavljanje i osveštavanje crkve, organizuju druženja Tuzlaka, pomažu povratnike, čuvaju tradiciju i običaje, a u narednom periodu najavljuju i nove aktivnosti.